No, međutim, kako smo dugo imali poprilično sušan period i bili bez padavina, pitamo se da li ćemo u buduće imati problem sa vodosnabdjevanjem. Nismo sigurni da će čak i u buduće biti padavina u nekoj skorijoj budućnosti, jer i za septembar i oktobar, kako ste čuli, najavljeno je poprilično toplo vrijeme i malo padavina. Šta to znači za najveći grad Republike Srpske, koji se uglavnom vodom snabdjeva iz rijeke Vrbas, ali i drugih izvorišta na području grada i okolnih sela. E, o tome jutros priča naša Borka Šobot sa svojim sagovornikom. Borka, želim ti dobro jutro, naravno i tebi i tvom gostu. Dobro jutro, Renate, tebi i dobro jutro svim našim gledaocima. Evo, mi se nalazimo kraj Vrbasa, prirodno okruženje oko nas. Mogu reći, konačno smo jutro svi nekako prodisali. Dugo je trajao ovaj toplotni talas, ako se ne varam, je šesti po redu gdje su temperature dostizale preko 40 stepeni, gdje je boravak na otvorenom baš bio nepodnošljiv. Mnogi Banjalučani su pronalazili rješenje uz rijeku Vrbas i raslađivali se. A koliko su temperature uticale na vodosnabdjevanje grada Banja Luke i okolnih mjesta, saznaćemo od našeg gosta Darija Kuprešaka. Dobro jutro, tehničkog direktora AD Vodovode Banja Luka. Dobro jutro. Dobro jutro. Sami ste rekli, već duži period, visoke su jako temperature i samo povećanje temperature je prouzrokovalo određene probleme vodosnabdjevanja. Što se tiče javnog vodovoda, nismo imali nekih pretiranih problema, s tim što je značajno povećana potrošnja električne energije, povećana potrošnja vode, a što se tiče problema u vodosnabdjevanju, kod naših potrošača u višim zonama, u određenim pikovima su imali problema. Šta to u stvari znači? Mi imamo dovoljne količine vode, međutim nema previše. I više puta smo ponovili da je voda, namjena vode iz vodovoda je za piće, higijenske, sanitarne potrebe i eventualno za napajanje stoke u seoskom području. Međutim, imali smo i svake godine to sve izraženije i ove godine kao i prethodnih godina, ove godine posebno izraženo punjenje bazena, zalivanje bašta i ostalo. To je prouzrokovalo probleme, kako sam rekao, u ovim pikovima, to su uglavnom naveče od 7 do 10 časova, što u stvari nam govori da je u pitanju zalivanje bašta, zalivanje travnjaka i normalno ovo punjenje bazena. Najveći problem smo imali na početku, da kažemo, ove sezone visokih temperatura. To je bilo na području Tunjica, gdje je praktično došlo do kraha sistema. Velike angažovanje naših zaposlenih. Smo uspjeli da to stabilizujemo nekih 24 časa, s tim što je bilo potrebno maksimalno forsiranje sistema. Evo, koliko su vremenski, odnosno visoke temperature, utjecale na opadanje nivoa Vrbas, rijeke Vrbas? Pa svakako da su utjecali, ne samo na rijeku Vrbas, i prema podacima Hidrometeorološkog zavoda i ostali vodotoci su na nekom minimumu. Mi radimo unazad nekih 15 dana već na nekom minimalnom nivou na vodozahvatu Novoselija, to nekih 60 cm. Taj nivo nama diktira prije svega, i ispod toga i ne može ići, to je nivo diktira takozvana Tulekova brana koja je ispod vodozahvata Novoselija i normalno biološki minimum, odnosno ekološki prihvatljiv protok sa hidroelektrane Bočac. Nema problema u vodosnabdjevanju. Znači, još jednom napominjem, taj nizak nivo rijeke Vrbas prije svega prouzrokuje povećanu potrošnju električne energije, međutim mi to odrađujemo i nismo, da kažemo sada, da nam je nešto to pretjerano prouzrokovalo probleme u vodosnabdjevanju. Pored Vrbasa imamo i druga izvorišta, tu je izvorište, je li tako, Subotica. Evo da malo kažete kako je stanje tu. Vodovod AD Banja Luka snabdijeva potrošače, znači, na teritoriji grada Banja Luka, kompletan grad, prigradska naselja, i preuzeli smo i seoske vodovode na upravljanje i održavanje. Pored toga snabdijevamo potrošače na opštini Čelinac, odnosno opštinu Čelinac, opštinu Laktaše, dalje imamo potrošače na opštini Kneževo i potrošače na opštini Mrkonjić grad i Ribnik. Puštanje vodovod sistema Crno Vrelo u funkciju bit će potrošači koji se nalazi na opštini Prijedor.
svakako da su ova izvorišta osjetila. Međutim, ovi sistemi, veliki regionalni vodovodni sistemi kao što su Gašće Vrelo, Banjica i Crno Vrelo, nije bilo problema tamo gdje je završeno. Sami znate da je u toku veliki projekat Voda 1, 2 i 3. Voda 2 je u toku realizacije, Voda 3 još uvijek nije ni počeo. Završetkom tih projekata biće stabilizovano stanje, biće značajno bolje. Međutim, izvorišta koja su još uvijek stari, znači stara izvorišta i potrošači mjesta, ti stari izvorišta nisu integrisani u vodovodni sistem Banjice i vodovodni sistem Crno Vrelo, imaju problema sa vodosnadivanjem. To je prije svega na vodovodnom sistemu Crno Vrelo, to je Gornja Piskavica i Bronzani Majdan. Ostali, Borkovići, Bistrica, Goleši, naselja koja su priključena, odnosno integrisana u vodovodni sistem Crno Vrelo, nemaju problema sa vodosnadivanjem. Na platou Manjače, odnosno vodovodni sistem Banjica, najveći problemi su u mjesnoj zajednici Donja Kola i tu su izraženi. Međutim, još jednom ponavljam, taj vodovodni sistem, iako je integrisan u vodovodni sistem Banjica, on još uvijek nije završen. U okviru projekta Voda 3 potrebno je da se uradi još jedan rezervar koji će služiti za izravnanje. Generalno snabdijevanje potrošača, još samo to da napomenem, ide na sljedeći način. Mi imamo rezervarske prostore koji su potrebno da se pune noću i oni izravnavaju te neravnomjernosti. Međutim, šta se dešava? Mi smo imali u ovom periodu značajno izraženu noćnu potrošnju i to je napravilo određene probleme. A kada su pritisci u pitanju, znamo da i vi visoka, jel tako, područja imali su onako, jel tako, pritisak da gdje je bio manji, negdje bi viši, jel tako? Svakako povećana potrošnja u vodovodnom sistemu prouzrokuje pad pritiska u višim zonama. Do te mjere da u ovim večernjim satima neki potrošači ostaju bez vode. Još jednom da ponovimo i apel na naše potrošače. Namjena vode iz gradskog vodovoda je, znači, za piće, higijenske, sanitarne potrebe, nije za zalivanje bašta, nije za punjenje bazena i svakako taj segment je potrebno i u narednom periodu. Imali smo određen razgovor i sa gradskom upravom kada se pojavi ovi problemi. Svakog potrošača se žali i vodovodu i gradskoj upravi. Imali smo određene sastanke i razgovore da pokušamo na neki način da zakonski da se uredi taj dio. Ukoliko neko puni bazen od nekih 20-30 kubika, pa takvih 10 potrošača, oni naše rezervare isprazne. Znači, mi praktično tu vodu prebacimo u rezervare za kupanje, a onda nemamo za osnovne ove potrebe koje se navijaju. Nigdje u svijetu se ne radi kao kod nas. Znači, da mi u principu uzimamo vodu iz otvorenog vodotoka, radimo kompletan tretman vode, koagulaciju, flokulaciju, završnu dezinfekciju, filtraciju, distribuiramo prema potrošačima, a onda s tom vodom zalivamo baštu i zalivamo travnjake. Međutim, kod nas je to tako i ja se nadam da ćemo s ovim nekim zakonskim rješenjima uspjeti da taj dio uredimo kako bismo, jer zaočekivati u narednom periodu, sami vidimo da je klima značajno promjena, ovo je ekstremni uslovi su i to se ponavlja, nije to sada da ide u nekom periodu, ponavlja se dosta često kako bi se spremili da imamo vodu za osnovne namjene za koje je namijenjena. Evo, meteorolozi najavljuju kratko, jel' zahlađenje. Uskoro nas očekuje još jedan, jel' talas, kojeg svi, jel' očekujemo. Da li imamo razloga za brigu? Pa ukoliko se budemo ponašali, svi skupa, kažemo, na ovaj način, kako sam rekao, da vodu koristimo za osnovne potrebe, vode ima dovoljno. I imamo novu fabriku vode, imamo dovoljno vode, međutim, vode nema previše. I jako je problematično da kada se dimenzionišu cijevu, donosi dimenzionišu za te potrebe. I te neravnomjernosti u potrošnji su 1,5, odnosno 1,8. A mi dođemo na nekim područjima i na 5. Znači, 5 puta je povećana potrošnja satna nego što je neka prosječna. Iz tog razloga dolazi do problema. A što se tiče količina vode, mi imamo dovoljne količine vode na ovim sistemima koje sam rekao, gdje je uredno snabdijevanje, a ovi stari sistemi koji smo preuzeli na upravljanje i održavanje, svakako da će imati problema dok se ne integrišu, odnosno ne završe u vodovodni sistem Banjica i Crno Vrelo. Hvala vam na izvanrednom vremenu što ste bili gost u jutarnjem programu. Hvala vama. Evo, Rajnate, čuli smo, ipak trebamo da racionalnije trošimo vodu.
a mi se već vidimo za 20.